Dugogodišnje loše poslovanje mlekare Šabac prekinuto je prošle godine kada je na čelo šabačkog brenda došla kompanija Mi Finest. Celokupan proizvodni proces podignut je na stabilne noge, a za samo godinu dana uspostavljena je saradnja sa više od 1000 dobavljača. Otkup mleka sa 70 tona dnevno povećan je na 125 tona, a u 2016. godini pokrenuli su niz kapitalnih investicija u oblasti proizvodnje, energetike i infrastrukture. Jedna se odnosi na nabavku nove tehničko-tehnološke linije za proizvodnju fermentisanih proizvoda, odnosno jogurta u PET bocama. A druga velika investicija se odnosi na sistem za hlađenje. Mislim, mleko je veoma osjetljiva materija i nama je hlađenje jedan od najbitnijih procesa da bismo sačuvali kvalitet. Očekivana investiciona ulaganja u mlekaru za narednih 5 godina iznosit će 10 miliona evra. Trenutno radimo projekat za novu proizvodnu halu od 3500 kvadrata ovdje u krugu mlekare, a sve u smislu proširenja kapaciteta, znači na ovoj lokaciji. Izgradnjom nove proizvodne hale bit će implementirane nove tehnološke linije, bit će unapređeni energetski sistemi, radi se puno na zaštiti životne sredine, znači sve što se bude radilo radi se u smislu zaštite životne sredine. Generalni direktor mlekare Dragan Šašić ističe da je tokom stečaja zadržan kvalitet proizvoda na osnovu kojih su postali najveći izvoznici prehrambenih proizvoda u Rusiji. S tim u vezi šabačka fabrika počinje izgradnju novog postrojenja u Rusiji koji će za ovo tržište proizvoditi 450 tona mleka dnevno, što je kapacitet u rangu sa najvećim balkanskim mlekarama. Rusko tržište predstavlja veoma ozbiljnog kupca. Nama je bitno da obezbedimo stabilnost nastupa na tom tržištu. I zbog toga je ideja da se u Rusiji otvori mlekara gde bi se proizvodili samo za njihovo tržište proizvodi poput feta sira, koji je tamo veoma poznat pod nazivom srpska brinza, to je kod nas Mediteraneo, i za sirne namaze. To su sir kujala kajmak. Prema rečima Šašića, u avgustu se očekuje završetak linije za 5 boce, a na tržištu će se pojaviti novi proizvodi, Milleram, grčki jogurt, sirni namazi sa ukusima. U Šapcu je trenutno zaposleno 300 radnika, a u skladu sa proširenjem kapaciteta očekuje se otvaranje novih radnih mesta.